Kompanija ETMAC se bavi projektovanjem i izvođenjem fotonaponskih elektrana, postojimo već 15-ak godina, a umeđu vremenu smo postali lider na tržištu u oblasti obnovljivih izvora, posebno u aspektu solarnih elektrana. Do sad smo već sarađivali s mađarskim kompanijama na 2-3 projekta na nekim dijelovima, tako da ova prilika nam je pružena da te razgovore unaprijedimo, da proširimo našu saradnju, da im pokažemo šta mi ovde možemo, na šta mogu da računaju, a sa druge strane, pošto mi imamo jedan dio proizvodnje opreme za solarne elektrane, da pokušamo te naše proizvode preko Mađarske plasirati na neka strana tržišta, odnosno na tržište Mađarske ili dalje.